Kragujevčanka Antonina Tea Sala nakon studiranja u Novom Sadu stekla je akademsko zvanje prvog stepena na Državnom konzervatorijumu u Trstu. Nakon studiranja usavršava se sa priznatim pedagozima u Monaku i Londonu. Pored velikog broja nastupa i nagrada koje je osvajala na brojnim takmičenjima, Antonina Sala je posvećena i pedagoškom radu, pa je tako 2011. godine pokrenula tršćansko sedište udruženja Mozart Italija. Koncert u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije, na kome je pijanistkinja izvala dela Chopina, Beethovena i Mendelsena, bio je posvećen žrtvama Kragujevačkog oktobra. Nakon jedne pauze koje smo svi onako duboko proživjeli, Nokturno i Šumarice je u suštini komemorativni koncert. Mi smo s jedne strane vrlo pozitivno raspoloženi zato što možemo da se vratimo u kulturni život, a ujedno imamo vrlo ozbiljnu obavezu, da kažem, istorijskog sećanja i samim tim smo udružili snage sa muzičkim centrom i sa gradom Kragujevcem da realizujemo projekat Nokturni Šumarica. Samim tim prva kompozicija simbolično kreće upravo posljednim nokturnom Frederika Chopina, a onda kreće u pravom smislu program večeri koji podrazumeva jedno značajno delo kao što je sonata opus 13 Ludviga van Beethovena i u drugom delu, znači Mendelssohn Fantasy u Fis molu, jedno od najkompleksnijih dela romantizma i sigurno možda najkompleksnije delo Mendelssohna. Koncert pod nazivom Nokturno iz Šumarica organizovao je Muzički centar Kragujevac u okviru koncertne sezone 2020. Zbog epidemiološke situacije broj mesta bio je ograničen, a u sali je bilo obavezno nošenje zaštitnih maski. Zbog velikog interesovanja, organizatori su obezbedili i dodatna mesta u holu gdje je publika preko video bima mogla da prati koncert.